Pozdrav svima, radimo mnogo ugao. Odrediti koji pravilni mnogo ugao ima. Pod 1, ukupno 152 dijagonale. Pod 2, spolješni ugao od 45 stepeni. Pod 3, 11 dijagonala koje polazi iz jednog temena. Pod 4, imamo zbir unutrašnjih uglova od 2160 stepeni. I pod 5, imamo centralni ugao od 30 stepeni. Dakle, za ove zadatke nam trebaju formule za mnogo ugao. Pod broj 1 imamo ukupno 152 dijagonale. Dakle, ukupan broj dijagonala se inače obeležava sa dn i ukupan broj dijagonala se izračunava kao n puta n minus 3 kroz 2. N označava broj stranica, broj uglova, kako god. Dakle, imamo ukupno 152 dijagonale, pa ću ja umesto dn da pišem 152. Ovaj drugi deo jednakosti pripisujemo za sad. Dakle, imamo da je 152 jednako n puta n minus 3 kroz 2. Ovo sad možete rešavati na način na koji ste već naučili. Dakle, možete ovo sve što je u brojocu da posmatrate kao nepoznatu, dakle bit će tam nepoznat deljenik, pa bi imali da je n puta n minus 3 jednako, dakle nepoznati deljenik se dobija kad količnik i delilac pomnožimo, dakle bit će 152 puta 2. Mogli ste i ovdje da stavite kroz 1, pa da dobijete da je razlomak jednako razlomku, pa samo da unakrsno izmnožite. Dakle, sve jedno radite na način na koji ste već naučili. I ovdje imamo da je n puta n minus 3 jednako, ovo ćemo sad samo da pomnožimo. Dakle, 2 puta 2 je 4, ovo pišemo, 1 pamtimo i ovdje će biti 304. E sad, s obzirom da nismo radili kvadratne jednačine, a ovdje dobijemo, kad ovo izmnožimo n na kvadrat, ovo ćemo rešiti tako što ćemo 304 rastaviti na proste činjenice. Dakle, negde sa strane pišete 304 i rastavljamo taj broj na proste činjenice. Prvo delimo sa 2, dakle to već imamo, to je 152. S obzirom da smo dobili paran broj, ponovo delimo se 2, 150 podijeljeno se 2 bit će 76, opet imamo paran broj, delimo i dalje sa 2, to će biti 38, i dalje možemo sa 2, to je 19, i sad 19 nam je prost broj, dakle nema delioce, tako da ćemo ovdje pisati 19 i dobijemo 1. Dakle, ovdje imamo dva činioca, pošto imamo proizvod. Jedan je n, a drugi je za 3 manje od n. Mi uz pomoć ovih ovdje činioca moramo da pronađemo dva broja koje se razlikuju za 3. Ajmo da vidimo šta ćemo dobiti kad pomnožimo ove dvojke. 2 puta 2 je 4 i 2 puta 2 je 4, 4 puta 4, dakle ovo je 2 na četvrti, odnosno ovo je 16. 16 i 19 se razlikuje za 3, dakle ovdje bukvalno imamo kao da ovdje piše 16, odnosno 19 puta 19 minus 3. Dakle, 19 puta 16, odnosno 19 puta 19 minus 3, što znači da je ovo n u stvari broj 19. Dakle, odavde imamo da je n jednako 19, dakle 19 ugao je u pitanju. I to je bio primjer pod 1. Pod 2 kaže spolješni ugao od 45 stepeni. Spolješni ugao, uglavnom ga obeležavamo sa beta n. Jedan od načina da se on izračuna jeste ukupan zbir spoljašnjih uglova. Znamo da je za sve mnogo uglove to uvek 360 stepeni, pa podelimo, s obzirom da je ovo pravilo mnogo ugao, podelimo sa brojem uglova. I odavde imamo da je 45 stepeni, pošto nam je spoljašnji ugao dat, jednako 360 stepeni kroz n. I sad samo rešimo ovu
jednačinu. Sad je nepoznat delilac, a delilac se dobija kad deljenik podelimo sa količnikom. I odavde ćemo imati da je to jednako 360 podeljeno sa 45, a to će biti jednako 8. Dakle, u pitanju je osmougao. Pod 3. 11 dijagonala koje polazi iz jednog temena. Dijagonale koje polazi iz jednog temena mi obeležavamo sa malo dn i to izračunavamo kao n minus 3. S obzirom da imamo takvih 11, pišemo 11 je jednako n minus 3 i odavde ćemo dobiti da je n jednako, dakle nepoznati umanjenik, razlika plus umanjilac, i imamo da je n jednako 14. Dobro, ovo je bilo brzo, s obzirom imamo jako laku formulu. Po 4 imamo zbir unutrašnjih uglova od 2160 stepeni. SN, znači sa SN se obeležava zbir unutrašnjih uglova. I izračunavamo ga tako što n minus 2 pomnožimo sa 180 stepeni. Dakle, nama je dato SN, pa ćemo pisati da je 2160 stepeni jednako n minus 2, pa puta 180 stepeni. I sad rešavamo ovu jednačinu. Dakle, imamo proizvod, nepoznat nam je činilac, pa ćemo pisati da je n minus 2 jednako. Nepoznati činilac dobijamo kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Dakle, imamo 2160 podeljeno sa 180 i to bi bilo 12. Dakle, imamo da je n minus 2 jednako 12. I odavde ćemo dobiti da je n jednako 12 plus 2, odnosno imamo da je n jednako 14. Dakle, za ovo nam je samo trebala ova formula za zbir unutrašnjih uglova. I pod 5 imamo centralni ugao je 30 stepeni. Centralni ugao se uglavnom obeležava sa phi n i ono što bi trebalo da znate jeste da je on jednak spoljašnjem uglu pravilnog mnogougla. Odnosno, bit će jednak 360 stepeni kroz n. Dakle, nama je dat da iznosi 30 stepeni, što je jednako 360 stepeni kroz n. I odavde dobijemo da je n jednako 360 stepeni podeljeno sa 30 stepeni. I odavde ćemo dobiti 360 podeljeno sa 30 je 12. Dakle, u pitanju je 12. ugao. I rešili smo ceo zadatak.